Slobodan Cagić je i dalje kod sela Slatina, prati imali novih informacija vezano za pad vojnog aviona koji se dogodio jutros negde oko 10:30 časova. Slobodane. Jovana, u ovom trenutku dakle, imamo zvanično potvrđenu informaciju da su u nesreći vojnog aviona Super Galeb u selu Slatina na teritoriju opštine U poginuli potpukovnik Zoran Ćulibrk i kapetan Dejan Pandurović. Na licu mesta se već nalaze ministar odbrane Zoran Đorđević i načelnik generalštaba Vojske Srbije general Ljubiša Diković. Dakle, to je epilog ove nesreće koja se dogodila danas pre podne tokom borbene obuke iznad ovih sela. Mi smo umeđu vremenu razgovarali i sa jednim svedokom same nesreće kojeg ćemo čuti nešto kasnije, čini mi se. A to je ono što imam da javim u ovom trenutku. Javit ćemo se nešto kasnije, naravno, sa više detalja.